Tuzlanski kanton je tokom prošle godine zabilježio pozitivne ekonomske pomake, pa je tako ostvaren godišnji suficit od oko 23 miliona maraka. Ostvareni suficit će, istaknuto je na današnjoj sjednici vlade kantona, doprinijeti smanjenju deficita za 1.790.000 maraka. Ovakvi pokazatelji su dobar garant da će naš kanton u slučaju pogoršanja epidemiološke situacije finansijski moći prebroditi krizu izazvanu koronavirusom. Osim pozitivnog finansijskog bilansa, vlada je razmatrala i trenutnu situaciju vezanu za migrante koji boravi na području kantona. Tako je u februaru u Tuzlanskom kantonu bilo više od 1000 migranata, najviše iz Afganistana, Pakistana, Irana, Indije i Maroka. Obzirom na zemlje porijekla, vidljivo je da su ovo ilegalne ekonomske migracije. U istom periodu prošle godine, februar 2019. godine, Ured za strance je registrovao 56 ilegalnih migranata. Ako uporedimo pokazatelje za iste vremenske intervale, februar 2020. i februar 2019. godine, zaključit ćemo da je to povećanje gotovo za 20 puta, odnosno 18 puta. No nakon izmještanja migranata iz Tuzle u prihvatni centar Blažu i sigurnosna situacija je znatno bolja. Podsjećamo, u prethodna tri mjeseca zabilježena su 4 sigurnosno interesantna događaja u kojima su učestvovali migranti. Nanošenje teških tjelesnih ozljeda, teška krađa, neke su od situacija koje su alarmirale vlasti da djeluju. S druge strane, ministar unutrašnjih poslova apeluje na građane da, zbog opasnosti od koronavirusa, vode računa o tome kako stupaju u kontakt sa migrantima. Preporuka građanima. Obzirom da ilegalni migranti dolaze iz područja zahvaćenih zarazom, da se pridržavaju mjera izbjegavanja fizičkog kontakta i održavanja propisanog odstojanja u cilju prevencije širenja moguće zaraze koronavirusom. A vlada je danas prihvatila izvještaj o zdravstvenom stanju životinja i radu veterinarskih organizacija. Iz vlade su istakli da je tokom prošle godine obavljeno masovno cijepljenje svih ovaca i koza, dok je kao jedan od problema označeno nepostojanje stočnih grobalja. Samo 4 opštine imaju određene lokacije za ovu namjenu. Također, vlada je danas odobrila i 650.000 maraka za poticanje razvoja biljne proizvodnje u ovoj godini.